Sad znate zašto se tako zovu. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Poštovana ravnateljice, poštovana kolegice Galić, poštovani korisnici Doma Treševka, velika mi je čast, veliko zadovoljstvo da danas na ovaj divan proljetni sunčani dan mogu zajedno s vama susresti se, proveseliti se i evo da imam priliku također donijeti ove male znakove pažnje, simbolične poklone koje tradicionalno dijelimo o Božiću i o Uskrsu svim korisnicima domova za starije i nemoćne osobe na području grada Zagreba. Tebi, Zagreb, divni grade moj. Mnoge bure povrh njega, prosu svijeta, udeš ljud, a pod krilom našeg stijega on stajaše tvrd i krut. Ljuti stresa, juriš bijesa i razmrbi de vraga roj. Kostu klikva nebi, slava, slava tebi, Zagreb, grade divni moj. Hvala. Korisnika značajno su poboljšani kroz energetsku obnovu fasade, prozora i grijanja financiranih iz europskih fondova u sufinanciranje grada. Hvala puno.